Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Neka nedmjerna hvala Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima i neka je salavat i salam na Rasulullaha Muhammeda alejhi salatu vesselam. Dragi poštovani braćo, imamo jedno pitanje koje treba dati što kraći i koncizniji odgovor, a odnosi se na to da li je čovjeku dozvoljeno da se kune nečim drugim osim Allahom subhanahu wa ta'ala. Pa ćemo se osvrnuti prije svega na islamski stav, a na prvom mjestu naravno tu su kuranski ajeti, tu je hadis Rasulullaha Muhammeda alejhi salatu vesselam koji daje tačan i jasan odgovor po ovom pitanju. Kaže Rasulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Inna Allaha yanhaakum an tahlifu bi abaikum wa abnaikum, faman kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut." Sadaka Rasulullah. Kaže Allah dželle šanuhu zabranjuje da se kunete očevima vašim i djecom vašom, sinovima vašim. Ko se bude zaklinjao, nek se zaklinja Allahom ili neka šuti. Dakle, jasan i nedvosmislen odgovor. O čemu se radi, draga braće? Zbog čega se čovjek kune? Zbog čega čovjek poseže za zakletvom? Pa upravo zbog toga kada želi da bude ubjedljiv u svome govoru, kada želi da ljudi vjeruju na ono što priča, kada želi da potvrdi, dakle, istinitost svoje priče. Kada se vratimo na osnovno načelo i osnovnu odliku vjernika da mora govoriti samo istinu, kako se kaže u hadisi šarifu, kada je Božji poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam bio upitan jednom prilikom: "Ejekunu mu'minun džabbanan?" Kaže, može li vjernik biti strašljiv, plašljiv? Kale, na'am. Odgovorio je poslanik alejhi salatu vesselam: može. Ejekunu mu'minun bakhilan? Kale, na'am. Da li može vjernik biti škrtice, malo stisnute ruke? Kaže Rasulullah Muhammed alejhi salatu vesselam: može. A yekunu mu'minun kadzaban? Kale la. Zadnje pitanje, da li vjernik može biti lažov? Rekao je poslanik: ne. Dakle, laž je osobina koja se nikako ne smije naći kod vjernika. Odnosno, ako je čovjek vjernik, ne smije slagati. To dvoje ne ide zajedno. Ne ide zajedno. Zbog čega se onda treba kleti ako kao vjernici moramo uvijek govoriti istinu? Nema apsolutno potrebe u svakodnevnom govoru posezati za zakletvom, jer se podrazumijeva da vjernik govori istinu, da nikada ne smije slagati. I ako se radilo na njegovu štetu, kaže Rasulullah Muhammed alejhi salatu vesselam: "Kulil haqqa walau kana murran." Reci istinu makar bila i gorka. Ne smije čovjek posezati za laži. U drugom hadisu kaže: govorite istinu čak i ako mislite da je u istini propast, znajte u istini je spas. I nemojte lagati čak i ako mislite da je u laži spas, znajte u laži je propast. Ovo su dakle sve hadisi Rasulullah Muhammeda alejhi salatu vesselam koji nas upućuju na to da uvijek u svakoj situaciji moramo govoriti istinu. Na kraju isto hadis Rasulullah Muhammeda alejhi salatu vesselam koji objašnjava osobine licemjera ili dvoličnjaka, munafika. To je najgora kategorija ljudi. To je kategorija ljudi za koju Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu kaže: "Innal munafiqina fi ad-darki al-asfali min an-nar." Zaista će munafici, licemjer, biti u najdubljem katu džehennema, u najgorem, najtežem katu džehennema. Dakle, za njih volen teđide lahum nasira, i ti im nećeš naći pomagača, jer je to najgora kategorija dvoličnjaštva, kada se vjernicima predstavlja da je vjernik, a u suštini je otvoreni neprijatelj i nevjernik. Kada Rasulullah, dakle, u ovom hadisu opisuje osobine licemjerstva, kaže: "Ajetul munafiqi thalas." 3 su svojstva munafika ili licemjera. Wa idha hadatha kadhaba, kada govori laže. Na prvom mjestu, dakle, se poznaje da je čovjek munafik, licemjer, ako poseže za laži. وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ وَإِذَا تُؤْمِنَ خَانَ. I kada nešto obeća, ne ispuni obećanje, kada mu se nešto povjeri u emanet, iznevjeri to povjerenje, iznevjeri taj emanet. To su, dakle, 3 osnovne osobine licemjerstva. Na prvom mjestu je, dakle, laž. Zato, draga braćo, nikako nemojmo dozvoliti sebi da nam se potkrade laž, pa makar i u šali, nego kao vjernici uvijek moramo govoriti istinu. Onda nema potrebe da posežemo za zakletvom. Zakletva se upotrebljava jedino u teškim situacijama, kada se radi o nekom svjedočenju na sudu, kada je u pitanju čast, kada je u pitanju život ili smrt.
da se čovjek zakune, a tada se dakle samo zaklinje Allahom subhanahu wa ta'ala, stavljajući ruku na Kur'an i Kerim i znajući da ukoliko se tada krivo zakune čovjek, da je tada u propasti, da neuzubillahi ta'ala na sebe priziva Allahovo dželešanu prokletstvo, što je jedna od najopasnijih stvari. Molim Allaha dželešanu da nas uputi i sačuva, da bude zadovoljan s nama i da nas svojom milošću obaspe lijepim džennetom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.